Poštovani gledaoci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Selektor fudbalske reprezentacije BiH, Safet Sušić, objavio je spisak igrača za predstojeći duel kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo koji zmajevi igraju sa Albanijom u Tirani. Za utakmicu sa Albanijom Sušić je pozvao 20 fudbalera. Na spisku se nije našlo ime napadača PAOK-a Zlatana Muslimovića koji je bio povrijeđen, te u ovom trenutku nije dovoljno oporavljen. Novo ime u reprezentaciji Bosne i Hercegovine je lijevi bočni sarajevskog Olimpika Muhamed Subašić, koji se našao na listi putnika za Tiranu 8. oktobra. Kako je ranije najavljeno, Sušić je na spisak uvrstio dva golmana reprezentacije BiH, Kenana Hasagića i Asmira Begovića. Spisak reprezentacije Bosne i Hercegovine za treće kolo kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2012. izgleda ovako. Kenan Hasagić i Asmir Begović, Emir Spahić, Safet Nadarević, Saneli Ahić, Adnan Mravac, Boris Panđa, Elvi Rahimić, Miralem Pjanić, Zvezdan Misimović, Haris Medunjanin, Senad Lulić, Senijad Ibričić, Semir Štilić, Mensur Muđa, Ognjen Vranješ, Mehmet Subašić, Edin Džeko, Vedar Ibišević i Ermin Zec. Što se tiče prenosa ove utakmice, još uvijek nijedna TV kuća u BiH nije otkupila prava za emitovanje utakmice Albanija-Bosna. Švicarska marketinška firma SGM je otkupila prava prenosa svih domaćih albanskih utakmica, a za emitovanje ove utakmice traži 150.000 eura. Naše TV kuće su ponudile tek 10. dio ove svote, tako da će ljubitelji reprezentacije po svemu sudeći biti uskraćeni za prenos utakmice iz Tirane. Prethodnu emisiju GNN-a vezanu za reprezentaciju Bosne i Hercegovine možete pogledati na ovome linku. Toliko za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.